Poštovani gledalci, dobro vam večer. Moje ime je Radoslav Kovačević, a ovo su teme o kojima ćemo više govoriti u ovoj emisiji. Republička izborna komisija objavila zvanične rezultate izbora. Sa gasovodne mreže je zbog duga isključeno 11 korisnika. Poljoprivrednici nemaju dovoljno novca za prolećne radove. Republička izborna komisija objavila je zvanične rezultate izbora koji su održani 16. marta. Stanovnici opštine Inđija glasali su tog dana na 36 biračkih mesta, a od ukupno 42.111 birača sa pravom glasa, glasalo je 20.755, što čini izlaznost od 49,29%. Glasovi birača u opštini Inđija raspoređeni su na sledeći način. Lista broj 1 Aleksandar Vučić sa svojim koalicionim partnerima 11.604 glasa. Ivica Dačić sa svojim koalicionim partnerima 2.706 glasova. Demokratska stranka Srbije Vojislav Koštunica 898 glasova. Čedomir Jovanović sa svojim koalicionim partnerima 467 glasova. Savez Vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor 134 glasa. Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj 778 glasova. Lista broj 7 Ujedinjeni regioni Srbije Mlađan Dinkić 118 glasova. Lista broj 8 sa Demokratskom strankom za demokratsku Srbiju 1033 glasa, Dveri Boško Obradović 723, a SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin 13 glasova. Lista Boris Tadić, Nova demokratska stranka sa svojim koalicijnim partnerima osvojila je u Inđijskoj opštini 1034 glasa, Treća Srbija za sve vredne ljude 103 glasa, Crnogorska partija Josip Broz 43 glasa, Lista nacionalnih zajednica Emir Elfić 9 glasova. Lista broj 15 Dosta je bilo Saša Radulović 275 glasova, Lista Koalicija građana svih naroda i narodnosti 29, Grupa građana Patriotski front 25, Ruska stranka Slobodan Nikolić 23 glasa i 19. Partija za demokratsko delovanje Riza Halimi 10 glasova. Bilo je i 725 nevažećih listića. Vraćamo se na komunalne teme. Sa gasovodne mreže je zbog duga isključeno 11 korisnika usluga javnog preduzeća Ingas, a ukupan dug koji lokalni distributer prirodnog gasa potražuje od svojih korisnika iznosi 340 miliona dinara. Najveći problem i dalje ostaje u starim zgradama gde je zajednički kotao. A radnici javnog preduzeća Ingas primetili su u neposrednoj blizini nove industrijske zone kod nekadašnje Pincove bare oko 300 kg mesa koje je još bilo na takozvanim paletama koje koriste profesionalni mesari. Odmah su pozvali ekipu komunalca i meso je uklonjeno. Tehnički direktor komunalca Stevan Jakob apelovao je na građane da ukoliko primete da neko odlaže smeće ili neki drugi otpad na mestima gdje to nije predviđeno, da to prijave nadležnima. Poljoprivrednici na teritoriji Inđijske opštine i pored činjenice da je resorno ministarstvo izmirilo sve obaveze prema njima, nemaju dovoljno novca za ovogodišnje prolećne poljoprivredne radove. Postica i po hektaru će stići nešto kasnije, kao i novac za gorivo, tek pošto se ispostave računi. Povoljnost je to što ovog proleća paori mogu da kupuju i manje količine goriva i za njih dobiju od države pare koje će ponovo uložiti. Na oko 20.000 hektara setveni radovi otpočeće krajem ove sedmice. A zaštita voćnjaka u ovoj fazi cvetanja je izuzetno bitna za budući rod, pa prskalice rade svakodnevno. Prethodnih godina, uglavnom zbog korišćenja loših sredstava za zaštitu, stradale su pčele i sudski procesi zbog toga su još uvek u toku. Boraveći ovih dana na terenima u Inđijskoj opštini, pre svega onim voćarskim, beležeći podizanje nekih novih zasada,
i neke aktivnosti koje su njima obavljaju, ono što smo zapazili to je da se intenzivno prska, znači atomizeri u svakom drugom voćnjaku, pre svega kada je reč o breskvi i kajsiji koje su se rascvetale. Pa evo, tim povodom u studiju Radio Televizije Inđije Dejan Ćukalović, predsjednik udruženja pčelara ROJ u Inđiji, drugu, treću godinu zaredom pratimo ova dešavanja u vreme cvetanja i prskanja. Dejane, kakva su vaša saznanja, kakva je situacija? Pa evo, što se tiče sa terena, još samo bih hteo da pomenem da naše udruženje uglavnom znači boravi blizu voćnjaka, ne možete više da se otrgnete pošto smo pobegli sa pčelinjacima u prirodu, međutim voćnjaci su se pomerali, tako da se sad primakli smo se jedni drugima, suviše blizu, tako da moramo da neki suživote da imamo što se toga tiče. I još ove godine nemamo nikakav, nijedan izveštaj nije stigao sa terena da je bilo nekog trovanja i nekog pomora pčela, što normalno ja kažem kad se stručno radi. I samo bih teo da pomenem službeni glasnik član 41 od 2009. godine koji apsolutno zabranjuje tretiranje u cvetu, pogotovo sredstvima, apsolutno, znači, što znači da i ispod samog voća mora da se očisti onaj korovni deo na koji pčele mogu da sleću da uzimaju nektar sa korovskog bilja, znači zemljište mora biti čisto i ne dozvoljava se tretiranje. Jedino tretiranje je dozvoljeno po nekom članu 49 u slučaju karantinskog bilja, to znači kada dođe do neke jako zarazne bolesti koja napada voće, mora ministarstvo da odobri takvu vrstu tretiranja, onda je dozvoljeno u to neko tretiranje u cvetu. Inače, sva druga tretiranja nisu dozvoljena. Ja znam da proizvođači sredstava preporučuju tretiranje uglavnom u presvetavanju i u večernjim satima. Pa ja znam da veliki broj, samo da kažem, voćari žive od toga i naša nasušna potreba da naše pčele prežive i normalno većina domaćinstva u Inđiji ima 80-ak registrovanih pčelara, znači kad kažem registrovani mislim na one koji su registrovani kroz poljoprivredna gazdinstva, znači imaju registrovane pčelinjake, znači kompletnu papirologiju imaju, kao što i sami voćari imaju kompletnu registru, znači svako u svom resoru, u svom pravcu od toga funkcioniše i živi. Pa bi onda to hteo da napomenem, imali smo pre dve godine trijono trovanje i bio je pomor oko nekih 1000 pčelinjih zajednica, to je jako puno, jako puno, nas 4-5 kolega onda podnelo tužbu, taj predmet šeta i dalje, od Novog Sada do Mitrovice, od Mitrovice do Novog Sada, verovatno jako vruć krompir i jako je velika suma za naplatu, tako da trenutno još niko toga, međutim jednom će morati da i taj deo da se promeni, morat će da se krene, pošto je to tužba podneta, znači koliko god da leži ad acta negde, morat će da se pokrene, neko će morati da prihvati tog postupka i da pokrene to. Ali da ne bi došlo do ponovno takvih nemilih događaja i da mi ne bismo imali štete, pošto kod trovanja pčela, to je specifičan insekt, specifična jedna grana poljoprivrede, ne možete da se oporavite naredne 2 do 3 godine. Dok zajednice stavite u pogon ponovo, dok sve ono istretirate, dok pripremite, znači dok vratite se na neku početnu tačku, znači jako je dugačak period i jako su veliki finansijski gubici. Pšenicu valja zaštititi od štetočina koje su je napale, ali i od nešto loših vremenskih prilika za ovo doba godine. Njive za predstojeću setvu treba očistiti od korova, ali se treba pripremiti i za tretman nakon setve. Sve ovo je u domenu rada zaštitara. U fabrici pod vedrim nebom na tih nekih 20.000 hektara na teritoriji Inđijske opštine intenzivno se zahvatiti rado i kažu seljaci, paori, farmeri, kao god izvali, najjednostavnije, najlepši im je kad odmore glavu, kad izađu u polje. Ovi dana, ono što je najaktuelnije je setva šećerne repe negde i nikla i nešto ono što se dešava, pa će biti setva kukuruza. Marko Kosanić iz kompanije Bayer, moj gost. Marko, šta je sad trenutno najaktuelnije kad je reč o zaštiti? Pa naravno, kad je reč o zaštiti, jeste priprema pre svega za neke kulture kada govorimo o šećernoj repi. Kao što ste rekli, setva je već uveliko počela, a repa negdje niče. Ono što je neminovno jeste video malo šarenolike vremenske prilike, jeste da se povede računa pre svega o odabiru preparata, to jest da se ne gleda samo na suzbijanje korova, jer nauka se zove zaštita bilja, ne suzbijanje korova, moraju budu jako selektivni preparati kako bi sprečili što da dođe do velikog stresa po šećernu repu u tim početnim fazama kada je ona najosjetljivija.
Takođe, sa druge strane, mi od uvek izdvajamo betanolajem 11 zbog svoje selektivnosti po šećernu repu i da ona dožive najmanji stres. Ali takođe, povrh kiša čim prestane, ko nije stigao da zaštiti pšenicu. Tak pričamo o dva najveća problema, to su s jedne strane korovi, sa druge strane bolesti. Takođe, naša preporuka jeste da čim se malo prosuši, odnosno ta pšenica ima mogućnost, ako nisu stalni tragovi, da se podigne posle tog poleganja, da pristupe i tom tretmanu, odnosno posle te kiše kad se dignu temperatura, krenući i korovi, krenući i bolesti, tako da, da kažemo, preporuka je da što pre uđu i u tretmane pšenice, od ta dva najveća problema. Samo još da vas pitam, s obzirom na zimu iz koje smo izašli, koja nije bila onaka kako smo očekivali, očekujete li vi veće probleme i više potrebe za zaštitu? Pa da, definitivno, evo već iz godine u godinu, kažemo, sve veći problemi su, da ne kažemo samo i po pitanju bolesti zime, jednostavno nemamo zadnje dve godine, kako po pitanju bolesti, tako po pitanju i insekata, gde takođe i te neke insekticidne tretmane treba da uklope zajedno sa korovima ili fungicidima, kako bi predupredili da ne dođe do pojave određenih problema. I takođe, kažemo, ovo će biti jedna veoma zanimljiva godina, kao što vidimo i sezona, i kada govorimo šećernoj repi, svi drugim godinama počela je bukvalno krajem februara. Nikad se nije desilo da ovako rano počne, samo se nadamo da neće biti nekih kasnih mrazeva kao što je bilo pre dve godine, ali da kažemo, nadamo se najboljem, ali ove godine ćemo morati malo jače ući u koštac sa celom problematikom. Širi razgovor i mnogo podrobnije i više čućete u emisiji Sremska oranica na Talasu radio i televizije Inđija. Prema predloženom programu mera zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, oko polovina planiranih sredstava, skoro 93,5 miliona, uložit će se u odvodnjavanje i navodnjavanje. Ovaj program razmatraće odbornici Skupštine opštine na predstojećoj sednici koja je zakazana za poslednji martovski dan. Na osnovu izveštaja o utrošenim sredstvima u prošlogodišnjem programu mera zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, saznajemo da je planirano 41 milion 720 hiljada dinara, a po fakturi je utrošeno nešto više od 26 miliona, pri čemu je 33% sopstvenih i 67% sredstava iz drugih izvora. Iz prošle u tekuću godinu preneto je 8 miliona 726 hiljada dinara, što je deo od ukupno planiranih sredstava od 106 miliona 737 hiljada dinara. U predloženom programu za 2014. godinu predračunska vrednost ulaganja je 183 miliona 187 hiljada dinara. Najviše će se uložiti u navodnjavanje 60 miliona dinara, pri čemu će polovina biti sredstva iz sopstvenih izvora. Na području opštine raspoloživi kapaciteti za navodnjavanje su akumulacija Ljukovo u Jarkovcima sa rezervoarom od 654 hiljade kubnih metara vode, iz čega se navodnjava 250 hektara, a mogući kapaciteti su 600 hektara. Akumulacija Šelevrenac ima 2 miliona i 100 hiljada kubnih metara vode, sada se navodnjava samo 240 hektara, a ima mogućnost da se obezbede zalivni sistemi za 1200 hektara poljoprivrednog zemljišta. Sa zalivnog sistema Krčedin zaliva se sistemom kap po kap 50 hektara, a ima mogućnost da se površine utrostruče. Na osnovu studije o opravdanosti navodnjavanja investiraće se na lokalitetu Novog i Starog Slankamena i Slankamenačkih vinograda. Ova studija insistira na izgradnji više manjih podsistema, što je efikasnije i ekonomski isplativija varijanta. Sljedeća stavka ide na uređenje atarskih puteva 54 miliona dinara. U programu je konstatovano da zbog primjene savremene mehanizacije nužna je potreba redovnog održavanja i uređivanja poljskih puteva i saobraćajnica. Za odvodnjavanje je planirano 33 miliona 450 hiljada dinara, a cilj je da se redovnim održavanjem zaštite usevi od poplava i bujičnih voda. Na području opštine ima 105 kilometara kanala, 90 mostova, 49 propusta i dve zemljane barijere. Inače, na području opštine Inđija, obradivo poljoprivredno zemljište je na 30.766 hektara. Najviše je druge klase 37%, treće klase 24,5% i prve klase 20,7%. Ovaj program prati cilj poljoprivrednih proizvođača u ostvarivanju maksimalnih prinosa, ali i ostvarivanje zaštite životne sredine i proizvodnje zdrave hrane.
Ostanite uz večernje vesti i u nastavku ćete videti. Narodna biblioteka organizovala mesec darivanja. Inđija izgubila od partizana. Turizam definitivno je ne čine samo objekti, znameniti lokaliteti, već i ljudi. Jedni brojniji, oni koji su u grupi posetilaca, i drugi, oni koji pružaju turističke usluge. Turista može biti neobavešten, ali turistički radnik mora da zna odgovore na sva pitanja. Da bi imali spremne turističke vodiče ili domaćine, opštinska turistička organizacija je organizovala obuku. Jedno je organizovati turističku ponudu u nekoj sredini, napraviti čak dobru prezentaciju, otići na sajam i lepo se predstaviti, ali dolazi problem kada to naiđe na plodno tle. Kada ljudi hoće da dođu u neku sredinu, u neku opštinu, hoće da vide, hoće da upoznaju, onda imamo često, vrlo često problem da nemamo kvalitetnog čovjeka koji će da ga primi, da ga povede tamo gdje treba da mu ispriča pravu priču. Ovim obukama čini mi se da se u Inđijskoj pa i u Rumskoj opštini taj problem u nekoliko i rešava. I jedno i drugo je tačno što ste rekli. Znači, mi prosto u sredinama u Vojvodini i u Sremu imamo gostiju. Ne možemo da kažemo da ih nemamo. Samo je pitanje ko njih vodi. Da bismo pokušali da napravimo ljude koji mogu da prihvate i vode turističke grupe, organizovali smo obuku lokalnih turističkih vodiča za opštinu Inđiju i Rumu. Ta obuka lokalnih turističkih vodiča je veoma specifična. Zašto? Zato što oni jesu vodiči, ali oni su praktično domaćini same opštine. Znači, po jednom oni rade po poslovima kako bi morali da organizuju i vode grupe, što je jako, jako bitno. Ali oni, s druge strane, su nešto više. Oni su praktično ljudi sa ovog prostora, to su uglavnom mladi ljudi, mi imamo 11 polaznika mladih ljudi, i njihov je zadatak da budu ono što bismo mi rekli pravi domaćini u svojim opštinama. Verovao to neko ili ne, ali činjenica je da Inđijska opština ima veliki turistički potencijal i dosta vrlo zanimljivih lokaliteta koji bi mogli biti zanimljivi i domaćim i stranim turistima. Ono što bi možda mogao da bude problem, to je kako te ljude uputiti na prava mesta i dati im osnovne informacije. Opštinska turistička organizacija pokušava ovim obukama da reši i taj problem. Da, ovo jeste jedan u sklopu jedne šire priče. I generalno to je ono što smo mi krenuli negdje od prošle godine da radimo, što smo nastavili na ovom sajmu turizma. To je, da kažem, samo jedan segment neke turističke ponude opštine Inđija, to su ovi jednodnevni izleti, znači računamo na dolazak gostiju, pre svega iz ovih velikih gradova koji su nama blizu, Novi Sad, Beograd, da taj deo, da kažem, nekog turističkog tržišta zahvatimo, jer se to već pokazalo od prošle godine da zato ima interesovanje. I samim tim gledamo da napravimo ljude, da privežemo za nas, za turističku organizaciju, ne sad samo da budu nama na koristi, nego prosto i drugim ljudima koji se bave turizmom, da li je to neka vinarija, da li je to salaš, da li je marina, da li je ovo, da li je ono, znači apsolutno nebitno, ali cilj nam je da naš plan je bio 3-4 ljudi da obučimo, da obučimo kako kvalitetnije da dočekaju, kako da prime goste i kako da ih kako da im pokažu te znamenitosti naše opštine. Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević organizovala je mesec darivanja tokom koga članovi biblioteke, ali i svi građani mogu da poklone knjige biblioteci koje im nisu potrebne. Mesec darivanja će trajati do 15. aprila, a nadležni u ovoj ustanovi pozivaju i građane koji su u mogućnosti da doniraju novac za kupovinu novih knjiga da se uključe u ovu akciju. Predstavljanje monografike poznatog karikaturiste, slikara i arhitekte Dragana Rumenčića bit će održano u petak u Kulturnom centru. Predstavljanje monografike u kojoj je prezentovan dugogodišnji rad slikara i karikaturiste Dragana Rumenčića zakazano je za petak u maloj sali Kulturnog centra. Dragan Rumenčić rođen je 1935. godine u Zemunu, gde i danas živi. Jedan je od rodonačelnika čuvene Zemunske škole karikature. Iako arhitekta, čitav radni vek proveo je u Ježu kao karikaturista i urednik.
Osvojio je 50-ak značajnih nagrada širom sveta, a ostvario je i brojne samostalne izložbe. Izdavač monografike je Udruženje umetnika svih opcija i umetnika sa hendikepom Pano Stars iz Stare Pazove, a o Rumenčiću ispred izdavača govori Danijela Nikoličić. Ono što je važno kod njega, treba spomenuti, da sa vrlo lakoćom i stvara svoje radove, svoje dela i stvarao je, naravno, i dan danas još uvek stvara, da inspiraciju uvek nalazi u nekim životnim temama, o politici, u svakodnevnici, u dešavanjima, raznim dešavanjima. Na promociji monografike, pored izdavača i Dragana Rumenčića, učestvovaće književnik Sima Potkonjak i slikar iz Inđije Branislav Dimić. Nakon predstavljanja knjige, koje je zakazano za 19 sati, bit će održana prodajna izložba slika. Ulaz je slobodan. Tuberkuloza je bolest stara koliko i samo čovečanstvo i rasprostranjena je širom sveta. Izazivač tuberkuloze nazvan je Kohov bacil po Robertu Kohu, koji ga je otkrio 1882. godine. Srbija spada u evropske zemlje sa niskim opterećenjem kada je u pitanju ova bolest, jer poslednji podaci u 2012. godini govore da je zabeleženo 1220 obolelih, što čini stopu od 17 prijavljenih slučajeva na 100.000 stanovnika. Kohov bacil, izazivač tuberkuloze, je štapićasta bakterija obavijena voštanom ovojnicom uz pomoć koje je otporna na različite utice iz spoljašnje sredine, objasnila je dr. Mira Surla, pneumofiziolog Inđijskog doma zdravlja. To znači da je acido-alkoholno rezistentna, dok je uništava visoka temperatura i sunčeva svetlost za nekoliko sati. Iako je stopa obolevanja od ove bolesti niska u našoj zemlji, ona se ipak javlja. Postoji i kod nas i u našem dispanzeru. Mi smo ipak zabeležili, jer ovo tek prvo tromeseče, blagi porast oboljevanja od ove bolesti i imamo često i kod mlađih ljudi i kod školske dece je zabeležen jedan slučaj. Tuberkuloza jeste bolest koja prati loše socijalno-ekonomske prilike. Međutim, postoji porodice koje su genetski predisponirane, pa se ona javlja i kod drugih grupacija. Možemo reći da svako može da oboli od tuberkuloze. Sreća je, dodaje dr. Surla, da je, poznavajući uzročnike ove bolesti, ona izlečiva. Leči se po direktnom observirajućem sistemu koji traje 6 mjeseci. Apoteka Inđijskog doma zdravlja snabdevena je potrebnim lekovima tako da ih pacijenti redovno dobijaju. Period inkubacije ove bolesti, koja se prenosi kapljičnim putem, je od 4 do 8 nedelja, kaže dr. Surla. Skoro 8 nedelja treba da prođe da neki organizam koji je bio u kontaktu sa obolim od tuberkuloze i koji je udahnuo taj bacil, da se on razmnoži, s obzirom da je on, kao što smo rekli, veoma otporan na uslovi spoljašnje sredine, on i kada se unese u organizam, tom svojom voštanom opnom je zaštićen, tako da sve one naši makrofagi i druge odbrambene ćelije ne mogu odmah da ga unište, već on se učauri i počinje da se razmnožava. Pa onda kako taj jedan bacil koji smo uneli i koji je patogen, razmnoži se na još 10, pa svaki taj se razmnoži i svi oni proizvode toksine, te dolazi do pojave ispoljavanja kliničke slike kod obolelog od tuberkuloze. Primarna prevencija ove bolesti je vakcinacija, te se deca vakcinišu od drugog ili trećeg dana po rođenju. Ovaj vid zaštite je veoma dobar, napominju zdravstveni stručnjaci, ali ni jedna vakcina ne može u potpunosti da zaštiti od ove bolesti, te je važno da štiti od teških komplikacija, kao što je tuberkulozni meningitis ili teži oblik tuberkuloze pluća. Na redu su teme iz sporta, njih je pripremio Anđelko Belić. Dobro večer, poštovani prijatelji sporta. Fudbalski klub Inđija juče je odigrao novu pripremnu utakmicu. Oni su gostovali u sportskom centru za Manuelo, gdje su igrali protiv kombinovanog sastava ekipe Partizana. Na kraju Partizan je uspio da pobedi rezultatom 3-1. Golove za crno-bele su dali Pantelić u 6. minutu, potom Lazović u 20. minutu i Pantić u 32. minutu iz penala. Počasni pogodak za zeleno-bele postigao je Bjedov u 90. minutu utakmice. Inače, zeleno-beli u subotu će odigrati nov pripremni meč, a on će biti odigran u Čačku protiv ekipe Borca iz Čačka. Što se tiče škole fudbala, pogledajte šta se dešava u indijskom prvoligašu.
Gradski stadion u Inđiji je u nedelji iza nas bio mesto na kom su se na terenu našli polaznici škole fudbala, ali i mlađih selekcija indijskog prvoligaša koji nisu imali takmičarske obaveze. Publici su na najlepši mogući način u pokaznom treningu predstavljeni igrači, ali i rad koji oni sprovode, sve u cilju dalje popularizacije ovog sporta i razvoja kluba u budućnosti. Generalni sekretar fudbalskog kluba Inđija, Bojan Hemun, se i sam priključio radu, a o akciji kaže. Nastavljamo sa tradicijom ojačavanja omladinske škole, to jest naročito škole fudbala. Evo danas smo imali jedan sportski vikend na gradskom stadionu Inđije gdje smo okupili sve selekcije ove škole fudbala od 2000. do 2006. godišta. Gdje je bilo preko 80 mališana koji su uz dobar rad i mogu reći da su danas pokazali jedno prijatno, lepo znanje iz fudbalske igre. Klinci, budući asovi, bez trunke, bojazni govore o svojoj ljubavi prema ovom sportu. Šta za tebe fudbal znači? Za mene fudbal znači kao život. Bez njega ne bi, Ne bi mogao? Ne. Ti, koliko ih već treniraš? Dve i po godine. Dve i po godine. Šta ti voliš da igraš u fudbalu? Levo nazad. Levo? Nazad. Nazad, deka? Da. Znači voliš da čuvaš svoj gol? Da. Koliko si uspešan u tome? Pa dobro. Dobro, uspešan si. Ti, šta ti voliš da igraš? Desnu polutku. Desnu polutku. Voliš da daješ golove? Da, je najbolji strelac. Najbolji strelac u ligi. Da li voliš da driblaš ili da sarađuješ s igračima? Pa volim jedno i drugo. A inače, s koga navijaš? Za Zvezdu. Ti? Za Partizan. Ti? Zvezdu. Za budućnost zeleno-beli ne trebaju da brinu, a poziv za sve zainteresovane dečake je stalno otvoren. Cilj je omasovljenje škole fudbala, da ćemo u narednom periodu kroz rad crpiti nove talente i neke nove zvezde, novog nekog Dimitrova, Dubajića, Lemajića, sve one sjajne igrače koji su ponikli u našoj školi. Nadamo se da će i od ovih momaka neko napraviti takve slične karijere bar. Ostajem još u svetu fudbala. Naime, fudbalski klub Železničar iz Inđije i trener Pere Jeftić su dogovorili saradnju. Ovaj trener do samo pre 10 dana je bio šef stručnog štaba Hajduka iz Beške kada su se ovaj klub i Pere Jeftić razišli u dotadašnjoj saradnji. Nadamo se da će ova nova saradnja sremskog ligaša i trenera Pere Jeftića biti uspešna. Vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije. Prevremenske prognoze podsjećamo vas na neke od tema o kojima smo govorili u ovoj emisiji. Republička izborna komisija objavila zvanične rezultate izbora. Sa gasovodne mreže zbog duga je isključeno 11 korisnika. Poljoprivrednici nemaju dovoljno novca za prolećne radove. Narodna biblioteka organizovala mesec darivanja. Inđija izgubila od Partizana. Evo i odgovora na pitanje kakvo nas vreme očekuje sutra. U Inđiji sutra pre podne i sredinom dana suvo sa sunčanim intervalima, posle podne na oblačenje sa kišom. Više padavina biće uveče, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 8, a maksimalna 18 stepeni Celzijusa. U petak umereno do potpuno oblačno sa kišom, u subotu razvedravanje. U nedelju i ponedeljak sunčano i toplije, maksimalna temperatura preko 20 stepeni Celzijusa. Bilo je to, poštovani gledaoci, sve za večeras. Hvala na pažnji i prijatno.